detalji tog programa su već predstavljeni. Evropa sad 2 je potpuno identičan program Evropa sad 1. Apsolutno identičan. Stručna javnost ipak očekuje više nekih detalja, barem smo tako čuli u prethodnom periodu. Ja nisam vidio nikoga koji je iz stručne javnosti, prave stručne javnosti da se oglasio po tom pitanju. Ja stvarno nisam stigao da odgovorim na onu jednu lažnu vijest koju je pustio bivši premijer, koji je rekao da smo mi pričali o prodaji Elektroprivrede, to je jedna lažna vijest. Ja to nikad nisam rekao ni u kakvom formatu nikome. To ja ne znam odakle je ta priča došla. Ja sam stvarno prije 2 godine spomenuo da Elektroprivreda Crne Gore treba da izađe na londonsku berzu i izda obveznice. E sad, što finansijski nepismeni ljudi na razliku izdaju obveznica od prodaje akcija na berzi, to nije moj problem. Ja stvarno, evo, želim da ih edukujem i želim da im platim edukaciju, da razumiju razliku između akcija i obveznica, ali to je elementarna finansijsko pismenost. Ukoliko kapirate o čemu pričam. Znači, prodaja obveznica je u stvari kredit. I mislim da Elektroprivreda može mnogo jeftinije da se zaduži za razvojne projekte nego država Crna Gora. Jer je to jedan prirodni monopolista koji je profitabilan i koji ima, mislim da je 80% proizvodnog kapaciteta zelene energije. I on ima jako veliku potražnju za kupovinu obveznica takvih preduzeća. I ukoliko bi takvo preduzeće imalo izvršnog direktora, finansijske direktore i ostale profesionalce, ljude koji bi znali da to urade jednu takvu operaciju, oni bi mogli da se finansiraju do pola milijarde eura sigurno za razvojne projekte sa londonske berze. Ali ne prodajem akcija, nego izdavanje obveznica. I te obveznice mogu da budu namjenske za projekte. I to je nešto što sam spomenuo prije 2 godine i to je potpuno izokrenuto u jednu lažnu priču o prodaji akcija. To je prva stvar. Sva poenta naše politike je smanjenje poreskog opterećenja, odnosno poreza i doprinosa, naročito na rad, jer smo to locirali. Prvo zašto? Zato što želimo da podstaknemo zapošljavanje u Crnoj Gori i da podstaknemo što veće zarade. I da podstaknemo jednaku distribuciju opterećenja zarada. I jednostavno, šta se desilo recimo ovim potezom kada je vlada usvojila da se podignu javne zarade, odnosno zarade kod ljudi koji rade u državnoj upravi i tako dalje, a privatni sektor je ostao. I onda su svi krenuli da prelaze iz privatnog sektora u državnu upravu. I to je jako ružan način da se povećaju zarade. Mnogo ljepši način, mnogo održiviji način je smanjenje poreskog opterećenja na rad, čime vi u stvari jednako povećavate plate i privatnom i javnom sektoru. I na taj način vi ne pravite taj disbalans da imate stampedo ljudi koji iz privatnog sektora hrle u javni sektor i na taj način obesmišljavate privatni sektor. I na taj način, u stvari, zašto je to urađeno? Zato što onda partije postanu bitne. Jer su partije gateway, partije su one koje čuvaju kapije javnog sektora i vi morate da dođete u partiju da bi vas neko zaposlio u javni sektor, jel tako? A taj javni sektor je atraktivan zato što su plate porasle za 30%. I to je ono što je radila 43. vlada, nažalost. To je partijsko zapošljavanje 1.01. I mislim da to treba da se ukine, ta praksa. Mi moramo se vratimo na održivo, na održivi način povećanja zarada, odnosno kroz, kao što je bila Evropa sad 1, tako će biti Evropa sad 2. Što se tiče fonda PIO, on se neće ukinuti. I kao što se nije ni fond za zdravstvo ukinuo, fond za zdravstvo, koliko ja znam, evo, bivši premijer je neđe izvalio, da smo ostavili nulu fondu, da je fond za zdravstvo imao budžet nulu. Ja stvarno mislim da je to bila izjava nevjerovatnih razmjera za nekoga koji je pokrivao jednu ozbiljnu funkciju u državi. Fond za zdravstvo nikad nije imao budžet nulu. Fond za zdravstvo je 2020. godine imao 300 miliona eura budžet. 2021. je imao 305 ili 310 miliona. Sad je vjerovatno nekih 400 i nešto miliona. Kako se finansira taj fond za zdravstvo? A nema doprinosa za zdravstvo. Potpuno ista priča je za fond PIO. Znači, fond PIO će da ostane u formatu koji je trenutno, s tim što ćemo da razmotrimo nivo doprinosa, poreza i doprinosa na rad.